Pazi svima, u ovom videu vežbamo mnogo ugao. Prvi zadatak. Neka su tri unutrašnje ugla petougla, 110 stepeni, 121 stepen, 95 stepeni. Odredi mere preostala dva ugla ako znaš da su oni jednaki. Dakle, imamo da je alfa 1 jednako 110 stepeni, alfa 2 121 stepen, i alfa 3 je 95 stepeni. Dakle, ovo nije pravilan mnogougao, pa imamo različite uglove. Da bismo odredili preostala dva ugla koje su jednaka, moramo prvo odrediti koliko iznosi zbir svih unutrašnjih uglova. Njega obeležavamo sa Sn i formula je n minus 2 puta 180 stepeni. U ovom slučaju imat ćemo da je S5 jednako 5 minus 2 puta 180 stepeni, odnosno S5 će biti 3 puta 180, S5 će biti 540 stepeni. Dakle, zbir svih unutrašnjih uglova petougla je 540 stepeni, s obzirom da imamo 3 ugla, dakle od 540 stepeni ćemo oduzeti njihov zbir. Pa ćemo imati da je 540 minus 110 plus 121 je 231 stepen plus 95, što je jednako 540 stepeni minus 1 i 5 je 6, 3 i 9, 2, ovo je 326 stepeni. 10 minus 6 je 4, 3 minus 2 je 1, 5 minus 3 je 2, pa je ovo 214 stepeni. Dakle, zbir dva preostala ugla je 214 stepeni, pošto su oni jednaki. Dakle, alfa 4 je jednako alfa 5 i bit će jednako 214 stepeni podeljeno sa 2, što će biti jednako 107 stepena. Idemo na sledeći zadatak. Jedan unutrašnji ugao pravilnog mnogougla, dakle alfa je jednako 150 stepeni, pošto kaže pravilnog mnogougla, znači da su svi unutrašnji uglovi jednaki. Izračunaj zbir unutrašnjih uglova tog mnogougla, dakle Sn je jednako znak pitanja. Sad ovde postoji više načina da se ovo reši. Jedan od načina jeste kroz formulu E alfa jednako Sn kroz n. Dakle, imat ćemo da je 150 stepeni jednako, Sn se izračunava kao n minus 2, pa puta 180 stepeni, pa imamo kroz n. Ovo sve mogu da pomnožim sa n da bi izgubila razlomak, pa bi imali 150 stepeni puta n je jednako n minus 2 puta 180 stepeni, odnosno 150 puta n biće jednako 180, množi oba ova broja u okviru zagrade, pa imamo 180 puta n minus 360 stepeni. I sad 360 mogu da prebacim na ovu stranu, a ovde ću imati 180 n minus 150 stepeni puta n. Pa će 360 stepeni biti jednako, 180 minus 150 je 30, dakle imamo 30 stepeni puta n, pa je n jednako 360 stepeni podeljeno sa 30 stepeni, odnosno n će biti jednako, 36 podeljeno sa 3 je 12. Dakle, u pitanju je 12. ugao, što znači da će S12 biti jednako, dakle imat ćemo 12 minus 2 pa puta 180 stepeni, koristimo formulu za Sn. S12 će biti jednako 10 puta 180 stepeni, S12 će biti 1800 stepeni. Jer smo mogli samo, s obzirom da već znamo da je jedan unutrašnji ugao ovog 12 ugla 150, samo da pomnožimo, dakle, 12 puta 150. Drugi način da se
da se pronađe SN jeste s obzirom da smo imali alfu, mogli smo prvo da nađemo spoljašnji ugao, dakle to bi bilo 180 stepeni minus 150, jer mi znamo da se spoljašnji ugao izračunava kao 180 minus unutrašnji ugao, jer njihov zbir je u stvari 180 stepeni, pa bi beta bila 30. S obzirom da za sve mnogouglove uvek važi da je zbir spoljašnjih uglova 360 stepeni, mi bismo našli n tako što bismo 360 stepeni, dakle zbir svih spoljašnjih uglova, podelili sa 30 i vidite da se dobije isto 12. Ovaj drugi način je, da kažemo, malo lakši jer nemate ove računske operacije koje zahtevaju, dakle, malo bolje poznavanje polinoma i rešavanje jednačina, tako da možda je ovaj drugi način, da kažemo, bolji za vas. Idemo treći zadatak. Izračunaj razliku zbira unutrašnjih i zbira spoljašnjih uglova mnogougla koji ukupno ima 209 dijagonala. Dakle, ukupno veliko dn je jednako 209. Dn se izračunava po formuli n puta n minus 3 pa kroz, dakle ovdje imamo 2. Imaćemo da je 209 jednako n puta n minus 3 pa kroz 2. Množimo celu ovu jednako sa 2, dakle levu i desnu stranu, pa ćemo ovdje dobiti 418 je jednako n puta n minus 3. Kako dolazimo do rješenja? Tako što 418 rastavimo na proste činioce. I tražimo dva činioca koje se razlikuju za 3, pošto imamo n i imamo n minus 3. Krenemo sa 2, dakle 209. Sad se prebacujemo na 209, nije deljivo sa 3, nije deljivo sa 5, nije deljivo sa 7, ali mislim da jeste sa 11. Trebalo bi da to bude 19 i onda bi ovdje imali 19 i to je 1. 2 puta 11 je 22, 22 i 19 se razlikuju, dakle za 3, tako da će n biti veći broj, odnosno n će biti 22. Dakle, n je jednako 22. Treba da odredimo zbir unutrašnjih i zbir spoljašnjih uglova, dakle Sn plus S je jednako. Za S znamo da je 360, a Sn moramo izračunati, dakle formula n minus 2 pa puta 180 stepeni. S22 će biti 22 minus 2 puta 180, S22 će biti 20 puta 180, sledi da je S22 jednako, 2 puta 18 je 36 i dodamo 2 nule, dakle 3600. Što znači da ćemo imati 3600 stepeni plus 360 stepeni, pa je ovaj zbir jednako 3960. Idemo na četvrti zadatak. Zbir jednog unutrašnjeg i dva spoljašnja ugla pravilnog mnogougla iznosi 240, dakle 1 unutrašnji i 2 puta spoljašnji, pošto su jednaki, pisat ćemo 2 puta beta, iznosi 240 stepeni. Izračunaj obim ukoliko je površina 54 korena iz 3 cm kvadratna. S obzirom da znamo da je alfa plus beta jednako 180 stepeni, ja mogu pisati da je alfa u stvari 180 stepeni minus beta. Pa ovo mogu da zamenim, dakle, ovdje u ovoj jednačini. Umjesto alfe mi pišemo 180 stepeni minus beta, pa imamo plus 2 beta da je jednako 240 stepeni. Odnosno 180 stepeni minus beta plus 2 beta je plus beta, je jednako 240. Samo beta će biti 240 minus 180 stepeni, beta će biti 60 stepena.
S obzirom da je beta u stvari s kroz n, odnosno 360, što je zbir svih unutrašnjih uglova pa kroz n, a pošto nam je beta 60, imat ćemo da je od tavte n jednako 360 podeljeno sa 60, odnosno sledi da je n jednako 6. Dakle, u pitanju je 600 ugao. S obzirom da imamo datu površinu, a formula za površinu kod šestougla je 6 puta, pa formula za jednakostranični trougao, a na kvadrat koren iz 3 kroz 4, imat ćemo da je 54 korena iz 3 jednako, mogu 4 i 6 da skratim sa 2, dakle 3a na kvadrat koren iz 3 pa kroz 2, pomnožimo sve sa 2, dobit ćemo 108 korena iz 3 je jednako 3a na kvadrat korena iz 3, koren iz 3 će se skratiti, a a na kvadrat će biti 108 podeljeno sa 3. A na kvadrat bi trebalo da je 36, što znači da će a biti koren iz 36, a će biti 6 cm. Pa koliki će biti obim? Dakle, obim ćemo dobiti kao 6 puta a, obim će biti 6 puta 6, sledi da je obim jednako 36 cm. I ovim smo rešili zadatak. Idemo na peti. Izračunaj obim i površinu pravilnog mnogougla, čija je stranica 2 cm, dakle a je jednako 2 cm, a zbir unutrašnjih uglova SN je 720 stepeni. Dakle, s obzirom da imamo SN, koristimo formulu n minus 2 puta 180 stepeni i odatle pronalazimo koliko iznosi n. Dakle, SN će biti jednako, u stvari SN nam je dato, pa ćemo pisati 720 je jednako n minus 2 puta 180 stepeni. N minus 2 je nova nepoznata u ovoj jednačini, pošto zagrada ima prednost u odnosu na množenje i nepoznati činilac dobijamo kao količnik ova 2. N minus 2 će biti jednako, ovde se 0 i 0 skrati. 18 u 72, mislim da je 4 puta, pa je N jednako 2 plus 4, N će biti 6. Dakle, u pitanju je 600 ugao, što znači da će obim biti 6 puta A, obim će biti 6, A nam je 2 cm, obim će biti 12 cm. Sad tražimo površinu, dakle 6 puta a na kvadrat koren iz 3 pa kroz 4. P će biti jednako 6 puta 2 na kvadrat koren iz 3 kroz 4. Pošto je 2 na kvadrat 4, mogu odmah ovo da skratim. Odavde sledi da je P jednako 6 korena iz 3 cm kvadratnih. I rešili smo i ovaj zadatak. To je bilo sve za ovaj video. Pozdrav!